Uz državne i vojne počasti, polaganje lovorovih veneca i cveća na grobu Vojvode Stepe Stepanovića u Čačku obeležena je 87. godišnjica smrti proslavljenog vojskovođe, koji je preminuo 27. aprila 1929. godine u Čačku. Lovorove vence položili su predstavnici Vojske Srbije, Ministarstva odbrane, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanja, načelnik Moravičkog upravnog okruga, gradonačelnik i visoki zvaničnici grada Čačka, kao i predstavnici nevladinih organizacija opredeljenih za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije. Društvo za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova, Savez potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1918. godine, Udruženje rezervnih vojnih starešina, predstavnici Subnora Čačka, kao i Društvo za negovanje tradicije i običaja Čačani. Organizator komemorativne svečanosti bio je Odbor Vlade Republike Srbije za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije u saradnji sa Ministarstvom odbrane, Moravičkim upravnim okrugom i gradom Čačkom. Velika je čast biti danas ovde na ovom mestu gde leži telo jednog velikog vojvode koji je učestvovao u ratovima koje će Srbija pamtiti i po stradanju i po velikim pobedama koje su izvojevane za naš narod i za našu državu. Delo od pre skoro 100 godina i dalje i danas živi među nama i naš narod se seća vojvode Stepe Stepanovića, pogotovo ljudi ovde u Čačku. Vojvoda Stepa Stepanović bio je jedan od najznačajnijih vojnih zapovjednika u Srbiji tokom perioda oslobodilačkih ratova 1912. do 1918. godine. Njegovi najveći uspjesi na bojnom polju bile su bitke na Jedrenu 1912. i bitke na Ceru 1914. godine. Doprinos Vojvode Stepe Stepanovića pobedi srpske vojske u Balkanskom i Prvom svjetskom ratu bio je nemerljiv, a vojvode je nosilac bio i više srpskih i stranih odlikovanja. Nakon penzionisanja Stepa je živeo u Čačku, ostao je upamćen po skromnosti koja ga je krasila za vreme aktivne službe i bio je veoma omiljen kod svojih sugrađana.